Danijela Dvornik, žena je Dine Dvornika, sad priča jeli ovih dana kako ju napadaju, kako ju vrijeđaju, da je nitko i ništa, da je samo žena Dine Dvornika. Ja ću reći jednu stvar, bit nečija žena je odgovornost, je dužnost. Dino Dvornik nije bio sasvim stabilan dečko, svi to znamo. Znamo za probleme s ovisnošću, znamo da je na kraju i jadan u depresiji počinio samoubojstvo. No međutim, činjenica je da ona jest žena Dine Dvornika i da od Dine Dvornika živi. Pretpostavljam, s obzirom da je vrlo često u medijima da se bacila u influencerske vode kao i njezina kćer, ali ona ništa specijalno ne kreira. Istina, pročitao sam negdje da snima nekakav dokumentarac o Dini Dvorniku, pa je bilo nekakvih problema, nije imala para za dovršiti to, ovo, ono, lijevo, desno. Tu bi se možda moglo pričati o nekom autorstvu, iako s druge strane smatram da takve osobe, dakle žene, djeca, ne bi trebali raditi o svojim očevima bilo što, jer je to subjektivni pogled na svijet, treba to ipak prepustiti nekom neutralnom. Ne znam na koji način je stalno u medijima, je li plaća, pretpostavljam da plaća. Dakle, odlučila je baviti se influencerstvom, priča o sebi, o braku s Dinom Dvornikom, o nekakvoj kući na Braču i tako dalje. Dakle, realno govoreći, ona jest samo žena Dine Dvornika. Ima tako nekih ljudi koji se emotivno unose i žive zapravo na neki način od nekog ko je davno otišao, pa recimo pada mi na pamet Biserka Petrović, jeli majka Dražena Petrovića, koja je nekako sebe shvatila kao neku jeli propagatoricu Dražena Petrovića, ali moraju shvatiti svi ti ljudi da javne osobe, dakle Dino Dvornik, Dražen Petrović i bilo ko drugi pripada svima. Ne može netko imati leno na osobu, recimo isto ta stvar se događa u Novom Sadu sa Đoletom Balaševićem, gdje njegova obitelj je potpuno stavila šape na sve što je on ikad u životu radio, a moraju shvatiti ti ljudi, svaka čast, autorska prava, zarađuje se lova, cijela obitelj je bila na neki način žrtva, ajmo to reći, takvog jednog života umjetnika, glazbenika koji nije doma, koji nastupa po koncertima i tako dalje, ali opet s druge strane ne bi bilo Dine Dvornika, ne bi bilo Olivera Dragojevića i sličnih ljudi bez publike. Dakle, publika isto zaslužuje neku vrstu pijeteta, a ne da neke žene, neke majke uvijek imaju šape na tim ljudima, jer onda to postaje antipatično. Neki ljudi drugi koji su otišli nisu, nemaju ni mame, nemaju ni tate, nemaju nikoga ko vodi računa o njima, a s druge strane Danijela Dvornik nije ni Gabi Novak, jeli? Arsen je otišao, Gabi Novak evo u 87. godini, kaže, snimila je nekakvu pjesmu, pjeva, dakle, Gabi je bila faca. Danijela Dvornik zaista nije faca, ali isto tako treba uzeti u obzir da Hrvati nisu normalni, Hrvati su jalni, Hrvatima je krivo kad neko uspije, oni vole da je susjedu krepala krava, zato napadaju Danijelu Dvornik kao niko i ništa. Nije ona niko i ništa. Ima ona sasvim sigurno neke svoje talente, neke svoje sposobnosti koje je mogla puno bolje i puno atraktivnije iskoristiti nego da slini po medijima kako je Dino Dvornik jednom poludio i rekao da se hoće rastat, pa je zvao tamo neke odvjetnike, pa kad je shvatio koliko to para košta i koliko sve to skupa traje, je odustao. Dakle, ljudi, organizirajte se i imajte svoj um, imajte svoju osobnost, nemojte ovisiti o drugima, pogotovo nemojte si dopustiti da vas ovi prave idiotima, da manipuliraju s vama, da vam oni nameću, pogotovo mediji, ono što vi trebate misliti, kako vi trebate misliti. Sve su to ludosti, gluposti. Upotrijebite vlastiti mozak, sposobnost i talent.